opšte rasulo u Francuskoj. Macron na udaru. U Francuskoj se danas ponovo održavaju protesti zbog najavljene penzione reforme koja predviđa pomjeranje starosne granice za odlazak u penziju sa 62 na 64 godine, a štrajk koji je u toku već utiče na proizvodnju struje, javni prevoz i nastavu u školama. Kako javlja prenosi Reuters, sindikati koji su zakazali proteste širom zemlje očekuju veliki odziv, poput onog 19. januara kada je na ulice izašlo preko milion ljudi. Proizvodnja električne energije je manja za 4,4%, odnosno 2,9 gigavata, pošto je zaposleni u termoelektranama i nuklearnim elektranama učestvuju u štrajku, saopštila je energetska kompanija EDF.